10:53 minuta, nastavljamo dalje sa prijepodnevnim programom. Moj današnji gost je gospodin Haki Abdić, predsjednik Lige antifašista Jugoistočne Evrope. Prije svega, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, vi ste u velikom poslu ovih dana, no ipak našli ste vremena za našu emisiju da najavite zapravo jednu svečanu akademiju povodom 75 godina AVNOJ. O čemu se radi? Ove godine je 75 godina AVNOJ-a, jubilarna godišnjica, značajna svakako za grad Bihać. Prvo zasjedanje AVNOJ-a je održano u Bihaću, tačno 26. novembra, 26. na 27. te 42. godine. Mi, kao i svake godine, obilježavamo godišnjicu u zadnjih 10 godina. Ove godine s nama zajedno je organizator i SABNOR Bosne i Hercegovine. I grad Bihać prihvatio je pokroviteljstvo i prihvatio je organizaciju zajedno s nama, tako da je ove godine Liga antifašista puno lakše. Nije sama u organizaciji. SABNOR Bosne i Hercegovine je sjedište u Sarajevu i oni nisu fizički tu prisutni, ali su tu ljudi u ABNOR-u, SABNOR-u Unsko-Sanskog kantona, koji brinu se tehnički oko same organizacije, a rukovodstvo SABNOR Bosne i Hercegovine će biti taj dan tu. Znači, oni su organizator zajedno sa Ligom antifašista i Ulične Evrope. Izvršitelj je i, da ne pomenem, društvo Josip Broz Tito Bihać, koji je član Lige antifašista kao kolektivni član. Tako da je to sve povezano. I ove godine, ja se nadam, da bi mogla biti najbolja organizacija, najavilo se puno gostiju, odnosno antifašista, članova prije svega Lige antifašista Jugoistočne Evrope, koji su, ja bih tako rekao, dobro raspoređeni na prostoru Jugoistočne Evrope od Triglava do Đevđele i od Đerdapa do Jadrana. Ima ih svugde simpatizera i članova i aktivista Lige antifašista koja organizovano radi na okupljanju antifašista jedne posebne vrste. Ja u zadnje vrijeme kajem da smo mi u stvari jugoslovenski antifašisti, bez obzira što Jugoslavije nema. Dobro. Vi već sutra idete prvo da kažem u Jajce. Dakle, tamo imate i također ima onaj pravi program. Da, ja imam zadatak ispred organizatora u Bihaću, grada Bihaća i naravno Lige antifašista Jugoistočne Evrope da odem u Jajce, položim tamo vijenac, učestvujem na svečanoj akademiji tamo koja će biti održana, da stupim u kontakt sa gostima koji će biti navrče u Bihaću. Možda je značajno napomenuti da su svi hoteli od Kostovskog buka Jablonskom ulicom, kroz grad Paviljon, park do Emporijuma rezervisani za antifašiste Jugoistočne Evrope i uglavnom antifašiste. Najviše se očekuje gostiju iz Hrvatske i Slovenije. Mada dolaze i Makedonci, posebno na Skupštinu Lige antifašista Jugoistočne Evrope, ali ove godine imamo redovnu izbornu skupštinu. Ja sad jesam predsjednik predsjedništva, odnosno predsjednik Lige antifašista Jugoistočne Evrope, i bit ću kandidat za još jedan mandat. A hoću li biti predsjednik ili neću? Vidjet ćemo. Hoću li biti, to ćemo vidjeti. Evo, kad ste već spomenuli, da kažemo nešto o samom programu. Dakle, kad počinje akademija, kada je polaganje cvijeća? Pa u Bihaću konkretno polaganje cvijeća počinje tačno u 11 sati na spomen obilježju Borića, a povorka će krenuti ispred muzeja oko pola 11 do 15 do 11, zavisi kako se pripremimo, ili ćemo organizirano pješice. U 12 sati počinje svečana akademija i pretpostavljam da će u tom vremenu biti položeno cvijeće. Ako i koji minut zakasnimo, Bože moj, nije greda, ali mislim da ćemo uspjeti za sat vremena to odraditi. Odmah nakon završetka akademije je bez prekida skupština
Lige antifašista Jugoistočne Evrope, koja, nadam se, neće dugo trajati. A važno je možda napomenuti da je sve to se odvija uz bogat kulturno-zabavni program. Sad sam vas htjela pitati šta je kad je u pitanju program? Kud Krajina sa svojim repertuarom. Dobro. Izvršće nekoliko kola, pjesama. Uh-huh. Oni o tome vode računa šta će za tu priliku izvoditi. Ja o tome nisam ni učestvovao u kreiranju tog dijela programa. Šta će oni svirati. Uh-huh. Kada je u pitanju ova svečana akademija, možda da kažemo evo, o kojim temama ćete posebno govoriti i ko će biti gosti koji će govoriti? Pa, uglavnom, na takvim akademijama se govori o Avnoju. Naravno, o njegovom značaju. Govorit će, tako smo dogovorili, napravili program. Predsjednik Sabnora Unsko-Sanskog kantona, on će otvoriti sjednicu svečanu akademiju, neće puno govoriti, bar smo tako dogovorili, u ime domaćina. Dobro. To je uglavnom običaj. Poslije njega će govoriti isto jedan Dino. Ja ne znam kako se preziva, mislim da je Dupanović. Uh-huh. Istoričar, profesor istorije. Jeste. Eto vi znate. Profesor iz gimnazije. Profesor istorije, on će održati jedan referat, neki 10-15 minuta. Uh-huh. Poslije njega će govoriti Stanislav Šolc. Uh-huh. Čovjek 87 godina koji živi u Zagrebu, a inače je naš Bišćanin, učenik škole, osnovne škole, tad koja je bilo, gdje je sad muzej Avnoja, i direktni učesnik kao pionir u smještanju vijećnika Avnoja. Pa će i on reći kako je to bilo u to vrijeme. Uh-huh. Govorit ću ja u ime Lige antifašista, govorit će Bakir Nakaš, predsjednik Sabnora Bosne i Hercegovine, i naravno, poslije topa, Puška se neče, gradonačelnik zadnji, i s tim se završava akademija. Počinje skupština. Uglavnom, ono što možemo reći da i svi oni građani koji žele da dođu, da mogu biti dio ovog, ukoliko žele nešto da čuju. Pa, onaj ko dođe neće zažaliti. Da. Oni koji ne znaju uh-huh. šta znači javne. Da, ima tu biće i profesor. Ima će šta da čuju i profesor, pa i nas koji se bavimo uh-huh. tim poslom. Ja bi ovom prilikom rekao u jednoj rečenci se može sažeti značaj prvog zasjedanja. Naravno. Drugo zasjedanje Avnoja jeste bilo u Jajcu, jeste 29. novembar bio dan Republike, tadašnje države. Ali da nije bilo prvog, znači, ne bi bilo ni za Avnobiha i ne bi bilo drugog. Ne bi bilo trećeg koji je održan u Beogradu. Uh-huh. Konstituisana ustavotvorna skupština koja je raspisala posljeratne izbore. Znači, prvi Avnoj je važan. Važniji od svih ovih redosti. Avnoj je jedan program. Nije to sam puko zasjedanje. Nego jednim kontinuitetom. Znači, prvi Avnoj je stvorio i Zavnobih. Uh-huh. Danas je dan državnosti Bosne i Hercegovine, koji se obilježava na jednom dijelu. Nažalost, takva je politička situacija. Ali da nije bilo prvog Avnoja, ne bi bilo Zavnobih, ne bi bilo drugog Avnoja, ne bi bilo drugi zemaljski antifašistički vijeća, znači koliko je god prvo zasjedanje, a ono je značajno za Bosnu i Hercegovinu i tadašnju Jugoslaviju, toliko je značajno za sve njene slijednice današnje avnojske države, ja ih tako zovem, uh-huh. one jesu avnojske države, jer uh-huh. Nije Avnoj raspakovan. No. Znači, u jednoj rečenci se može reći da nije svega ovog bilo, ne bi bilo Bosne 43. kao članice tadašnje Jugoslavije, ne bi Bosanci imali šta iznijeti iz te Jugoslavije da nisu imali državu, da im partizani nisu obnovili državnost nakon 480 godina od pada Kraljevine Bosne i Hercegovine 1453. I tačno nakon 480 godina je Zavnobih vraćena državnost Bosne i Hercegovine i ne bi mi danas ovdje sjedli i o tome pričali. Tako je. I to zapravo sve govori o značaju. To je u jednoj rečenci. Mm-hmm. Nije bilo prvog, ne bi bilo Zavnobiha, ne bi bilo Avnoja, ne bi bilo trećeg, ne bi bilo Bosne i ne bi mi o tome danas ovdje govorili. Tako je. Tako da svi oni koji smatraju da je značajno, a jeste značajno, nedjelja 26. novembar u 12 sati, svečana akademija. Dobro su došli. Hvala. Pozivam sve mm-hmm. one koji
cijene javno i oni koji ne cijene imat će šta ako ne znaju naučiti. Tako je. Evo, gospodine Javić, hvala vam lijepo na gostovanju i neka sve prođe kako treba. Hvala vam vama na pozivu, pa vidimo se. Vidimo se onda u nedjelju. Hvala lijepo. Cijenjeni gledaci, nastavljamo dalje sa prijepodnevnim programom. Ostanite i dalje sa nama. Zemljivo.